Dobro veče. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Državni sekretar u Ministarstvu unutrašnjih poslova Danilo Stevandić izjavio je danas da je od 8. do 15. maja MUP-u predato 17.890 komada oružja i minsko-eksplozivnih sredstava, od čega više od 15.000 komada oružja, 2.500 minsko-eksplozivnih sredstava, kao i više od 760.000 komada municije. On je za Tanjug uoči sastanka na visokom nivou o sprovođenju posebnog evropskog akcionog plana Evropske unije za period od 2020. do 2025. rekao da je ponosan na građane Srbije koji su time pokazali veliku odgovornost i veliko poverenje prema institucijama Srbije, a pre svega prema radu MUP-a. Ovih dana u specijalizovanim prodavnicama za prodaju sefova u kojima se drži oružje kažu da se prave liste čekanja jer sve što su imali rasprodali su. Nezadovoljni zbog neispunjenih zahteva nakon jučerašnjih pregovora u vladi, poljoprivrednici su izašli na ulice u više gradova Srbije. Udruženje poljoprivrednika Subotice organizovalo je protestnu vožnju traktorima kroz centar grada. Predstavnik subotičkih poljoprivrednika Miroslav Matković, koji je juče učestvovao i na pregovorima u vladi Srbije, rekao je da je prihvaćen samo jedan zahtev u vezi sa prelevmanom na mlečne proizvode, dok su ostali odbijeni, odnosno odloženi za narednu godinu. Ukoliko im se zahtevi ne ispune do četvrtka, planiraju da sa ostalim poljoprivrednim udruženjima iz Srbije u petak voze traktore za Beograd. Okupili su se poljoprivrednici i između Nove Pazove i Batajnice. Socijalno-ekonomski savet Srbije prihvatio je zajedničku inicijativu dva reprezentativna sindikata Ujedinjenih granskih sindikata Nezavisnost i Saveza samostalnih sindikata Srbije za otpočinjanje rada na analizama i pregovorima za utvrđivanje nove minimalne cene rada. Prvi sastanak pregovaračkih timova biće 19. maja. Energetska kriza uticala je i na naše građane. Menjaju navike. Većina je počela da štedi struju, a domaćinstva koja se greju na drva i pelet već obilaze stovarišta i kupuju za sledeću grejnu sezonu. U odnosu na maj prošle godine, ogrev je jeftiniji i do 30%. Na stovarištima radno, kao i pred grejnu sezonu. Snabdevači kažu da su isporuke svakodnevne, jer su mnogi građani već uplatili ogreva, a očekuju još veću potražnju. Za tonu peleta treba izdvojiti od 30.000 do 36.000 dinara, dok su drva najjeftinija na jugu zemlje, a najskuplja u Vojvodini. Kubik je najjeftiniji u prodaji na kamionu 7.500, dok na stovarištima košta od 8 do 10.500 dinara. Treća nedelja u maju rezervisana je za dane predškolske ustanove Radost, u okviru kojih će biti realizovane različite aktivnosti. U objektu Heroj major Goran Savić čitav današnji dan bio je u znaku sportskih aktivnosti. Isti je bio odlična prilika za decu da se zabave, druže i steknu nove veštine. Mališani su imali priliku da se takmiče u raznim disciplinama, od trčanja, dodavanja i bacanja loptice, preko različitih motoričkih igara, a sve ovo izazvalo je oduševljenje kod najmlađih sugrađana. U okviru nedelje predškolske ustanove Radost, pored sportskog dana, biće realizovano još mnoštvo aktivnosti kao što je koncert klasične muzike, piknik zdrave hrane na otvorenom, ali i sajam učenja koji će biti održan ispred svakog objekta u svim mestima opštine u petak 19. maja od 15 do 17 časova, istakla je Nataša Vukin, rukovodilac objekta Heroj major Goran Savić u Novim Banovcima. Kako EPS najavljuje, sutra u periodu od 10 do 11 časova bez struja ostaju potrošači u Novoj Pazovi u zgradi Prezident i u zgradi u ulici Kralja Petra broj 16. Odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca postale su vice šampionke Srbije u kategoriji kadetkinja. One su u finalu prvenstva Srbije poražene od ekipe Srema iz Sremske Mitrovice rezultatom 3:2 po setovima 25-20, 23-25, 21-25 i 15-7.
Vreme sutra promenljivo, oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža jutarnja temperatura od 10 do 14, najviša dnevna od 20 do 23 stepena. Pratili ste vesti Radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.